Pozdrav svima, imamo ovdje jednu nejednačinu sa apsolutnom vrednošću. Dakle, imamo apsolutne zagrade i u zagradama 2x plus 1, sve to minus x je manje od 3. Pa da vidimo, s obzirom da imamo apsolutnu vrednost, mi znamo da u okviru apsolutne vrednosti možemo imati i negativan i pozitivan broj. Dakle, ovaj zbir ovdje, 2x plus 1, može biti i negativan i pozitivan. Pa da vidimo kada će on biti pozitivan. Dakle, bit će 2x plus 1 u onom slučaju kada je 2x plus 1 naravno veće ili jednako nuli. Pa da vidimo za koje vrednosti x-a to važi. 2x je veće ili jednako, 1 prebacujemo na drugoj strani pa će biti minus 1 i dobijemo da je x veće ili jednako minus 1 polovina. Dakle, ovo ovdje će biti pozitivno za vrednosti x-a koje su veće ili jednake od minus 1 polovine. Da vidimo kada će ovo unutar zagrade biti negativno, dakle sada je negativno, 2x plus 1, bit će negativno u slučaju kada je 2x plus 1, naravno, manje od 0. Pa imamo da je 2x manje, 1 prebacujemo na drugu stranu, od minus 1, odnosno x je manje od minus 1 polovina. Dakle, bit će negativno za sve vrednosti x-a koje su manje od minus 1 polovine. Pa ću vam ja ovdje nacrtati jednu brojevnu pravu. Stavit ćemo ovdje minus 1 polovina. I dakle, kada su vrednosti veće ili jednake od minus 1 polovini, stavit ću ovako, zato što obuhvata i minus 1 polovinu, onda ovdje imamo da važi da je 2x plus 1, odnosno da je pozitivno, a u slučaju kada je negativno, onda je definisano, onda kada je manje od minus 1 polovine i u tom slučaju ovdje će se osloboditi zagrada minus 2x minus 1. Ovdje sam zaboravila da zapišem da je ovdje plus beskonačno, ovdje minus beskonačno. Dakle, imamo kada su definisane, kada je pozitivno i kada je negativno. E sad se prebacujemo ovdje i rešavamo ovu nejednačinu u prvom slučaju kada je ovo unutar apsolutnih zagrada pozitivno. Da vidimo šta ćemo dobiti. Dakle, 2x, znači ovo je po 1, 2x plus 1 minus x je manje od broja 3. 2x i minus x bit će samo x, pa pišemo manje, 1 prebacujemo na ovu stranu, pa će biti 3 minus 1, odnosno x je manje od broja 2. Dobili smo da je x manje od broja 2. Kada je definisano, odnosno dobili smo ovdje da je definisano 2x plus 1 kada je x veće od minus 1 polovine. Dakle, ja mogu, 2 će biti ovdje negdje, ovo što smo sad dobili, recimo. A mogu da vidim da će mi biti, pošto je manje od broja 2, dobili smo da je x manje od broja 2, mogu da vidim da će mi biti definisano samo od minus 1 polovine, dakle neće ići od minus beskonačno do 2, zato što je kada je pozitivno definisano samo od minus 1 polovine do plus beskonačno, pa ovdje možemo odmah zapisati da je x element, s obzirom da obuhvata i minus 1 polovinu, onda ćemo pisati ovakvu zagradu. Dakle, od minus 1 polovine pa do broja 2. 2 ne obuhvata. Dakle, dobili smo da je x manje od broja 2, ali s obzirom da smo već definisali naše x, ono sme samo da bude od minus 1 polovine do plus beskonačno. Pa s obzirom da je x manje od 2, onda će on ići od 2, ali ne do minus beskonačno, nego samo do minus 1 polovine, dokle je definisano.
Obuhvata naravno i minus jednu polovinu, jer smo ovdje rješavali za veće ili jednako nuli. Sad idemo drugi slučaj, kada nam je ovo ovdje negativno, odnosno kada je minus 2x minus 1. Pa minus x je manje od broja 3. Minus 2x i minus x možemo odmah, to je minus 3x je manje. 3 prepisujemo, minus 1 kad prebacimo na ovu stranu bit će plus 1, pa ćemo dobiti ovdje da je minus 3x manje od broja 4. Dobijemo da je x, kada delimo sa negativnim brojem, također okrenemo znak, pa će biti da je x veće od minus 4 trećine, odnosno mogu to da zapišem ovako, x je veće od minus 1 celo i 1 trećina. Da vidimo u ovom slučaju da li možemo da prihvatimo sva rješenja ili samo neka od njih. Znači, nama je definisano od minus beskonačno do minus 1 polovina, a imamo da je x veće od minus 1,1 trećina. 1,1 trećina se nalazi otprilike recimo ovdje negde. Tako, znači manje je od minus 1 polovina u svakom slučaju. I nama kaže da je x veće, dakle ide od minus 1,1 trećine ka plusu, odnosno ka plus beskonačno, ali mi smemo da prihvatimo samo do minus 1 polovine, jer je samo u tom delu naš x definisano. Pa će biti da je u ovom drugom slučaju x element od minus 1,1 trećine pa do minus 1 polovine. U ovom drugom slučaju minus 1 polovina ne ulazi u rješenje. Pa pišemo ovako obične zagrade. E sad da vidimo rješenje ove nejednačine će biti unija ovoga i ovoga, odnosno x element. Pa ajde da zapišem to ovako, minus 1 polovina do 2 unija od minus 1,1 trećine do minus 1 polovine, odnosno to će sve biti, x je element, već možemo da vidimo da ide od minus 1,1 trećine, s obzirom da obuhvata i minus 1 polovinu, on će biti od minus 1,1 trećine pa sve do broja 2. Dakle, nemamo prekid zato što ovdje obuhvata i minus 1 polovinu. I ovo je rješenje naše nejednačine. To je to. Pozdrav!